kada povodom dana ustanka i dana državnosti klanjamo se sjenima stradalih u nogu, možemo biti ponosni zbog toga što je većinska zeta uvijek bila na pravoj strani istorije. Ovi pali borci i civilne žrtve rata, njih 224, platili su najskuplju cijenu svojeg patriotizma i želje da njihova Crna Gora bude država ravnopravnih i slobodnih ljudi. Takvo opredjeljenje mnogi od ovih čija imena krase ovaj spomenik odvelo je u partizanske jedinice, počev od 1941. učešćem u bitci na Pljevljima i redom preko Neretve, Sutjeske pa do Sremskog fronta i konačnog oslobođenja. Brojni sinovi i kćeri naše zete ostavili su kosti po bosanskim planinama i drugim ratištima kuda ih je vodila antifašistička borba. Nije mali broj ni onih koji su za vrijeme rata ostali ovdje u Ceti, ali su uglavnom zaslugom domaćih doušnika završili na vrelima Ribničkim, kućama Rakića i drugim strelištima. Na tim mjestima 1942. godine strijeljano je preko 150 ljudi iz Podgoričkog sreza, a među njima bilo je mnogo rodoljuba iz ove ravnice. Sve to govori, a na to ukazuje i ovaj spomenik, da je nemjerljiv doprinos boraca i opšte stanovnika Zete u narodnooslobodilačkoj borbi. Na temeljima tih i hiljadama drugih žrtava stasala je nova Crna Gora. Njen svetionik je upravo ovaj datum, 13. jul. 13. jul je simbol trajanja Crne Gore, počev od onog 1878. kada je odlukama Berlinskog kongresa Crna Gora postala 27. međunarodno priznata država Evrope, pa onog 13. jula od prije 80 godina, kada je Crna Gora, dok je čitava Evropa stenjala pod fašizmom, podigla se na ustanak organizovan od strane komunista, a ubrzo to primio i opšte narodni karakter. I dok su se još vodile borbe, Crnogorci su 1944. u Polašini, također 13. jula, na Skupštini narodnog oslobođenja donijeli odluku da Crna Gora po završetku rata bude ravnopravna federalna jedinica buduće države. Time su još tada poništene odluke takozvane Podgoričke skupštine iz 1918. kojima je Crna Gora bez imena bila prisjedinjena Srbiji. Zbog svega toga 13. jul predstavlja državotvornu vertikalu na kojoj je nastao i 21. maj 2006. kada smo referendumom obnovili nezavisnost. I današnja većinska Crna Gora baštini tekovine odluka koje su donošene upravo 13. jula, koji simbolizuje državnost, antifašizam i nezavisnost. Ta naša trijada obavezuje da razvijamo osjećaj pripadnosti svoje Crne Gori, da se odupiremo nacionalnoj asimilaciji tako što ćemo njegovati sopstveni identitet uz naglašen osjećaj za nacionalne i druge različitosti. Na takvim osnovama tolerancije i razumijevanja, usvajajući evropske standarde, moći ćemo još odlučnije da se zaputimo ka zemljama naprednog svijeta. I to uprkos sadašnjoj parlamentarnoj većini, od koje se opet veći dio odriče vlade koju su glasali. A ta vlada ima mnogo očeva, pa sve što radi je nekako kilavo, konfuzno, nekompetentno, a ponekad i otvoreno anticrnogorsko. No snage društvenog progresa, suverenosti, podržat će i dalje graditi Crnu Goru u skladu sa civilizacijskim vrijednostima. Zato smo ovdje, ne samo da pokažemo da ne zaboravljamo, nego i da poručimo da ćemo razvijati Crnu Goru u kojoj će svi njeni građani biti istinski ravnopravni. Takva Crna Gora mora biti vječna. Hvala.